إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. A ima razloga da se prigovara onima koji od tebe traže dozvolu da izostanu, a imućni su. Zadovoljavaju se da ostanu sa onima koji ne idu u boj. Allah je njihova srca zapečatio, pa oni ne znaju. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. Kad se među njih vrate, oni će vam se pravdati. Reci, ne pravdajte se, jer mi vama ne vjerujemo, zato što nas je Allah o vama obavijestio. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah i njegov poslanik će vidjeti kako ćete postupati. Zatim vi ćete biti ponovo vraćeni onome kojem je poznati nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on o onome što ste radili obavijestiti. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. Kad se među njih vratite, zaklinjat će vam se Allahom, samo da ih se okanite. Pa okanite ih se, jer su oni pogan i prebivalište njihovo bit će džehennem, kao kazna za ono što su radili. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. Oni vam se zaklinju zato da biste bili zadovoljni njima. Ako vi budete zadovoljni njima, Allah sigurno nije zadovoljan narodom nevjerničkim. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. Beduini su najveći nevjernici i najgori licemjeri. I razumljivo je što ne poznaju propise koje Allah svome poslaniku objavljuje, a Allah sve zna i mudar je. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. Ima beduina koji ono što daju smatraju nametom i jedva čekaju da vas nesreće stignu. Neka njih pogodi nesreća, a Allah sve čuje i sve zna. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. A ima beduina koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i koji smatraju da je ono što daju put da se Allahu približe i da poslanikove blagoslove zasluže. To im je zaista dobro djelo. Allah će ih sigurno milošću svojom obasuti, jer Allah prašta i samilostan je. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah je zadovoljan prvim muslimanima, muhađirima i ensarijama i svima onima koji ih slijede dobra djela čineći. A i oni su zadovoljni njime. Za njih je on pripremio džennetske bašče kroz koje će rijeke teći.
i oni će vječno i zauvijek u njima boraviti. To je veliki uspjeh. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. Među beduinima oko vas ima licemjera, a ima ih i među stanovnicima Medine, koji su u licemjerstvu spretni. Ti ih ne poznaješ, ali ih mi poznajemo. Njih ćemo na dvostruke muke staviti, a zatim će biti u veliku patnju vraćeni. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. A ima i drugih koji su grijehe svoje priznali i koji su djela dobra s drugim, koja su rđava izmiješali. I njima će, može biti, Allah oprostiti, jer Allah prašta i samilostan je. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. Uzmi od dobara njihovih zekijat, da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš. I pomoli se za njih, molitva tvoja će ih zaista smiriti. A Allah sve čuje i sve zna. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. Zar ne znaju oni da je jedino Allah prima pokajanje od robova svojih i da samo On prihvata milostinje i da je samo Allah onaj koji prašta i da je On milostiv. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. I reci, trudite se, Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegov, i vjernici. I vi ćete biti vraćeni onome koji zna nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas o onome što ste radili obavijestiti. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. Ima i drugih koji su u neizvjesnosti da li će ih Allah kazniti ili će im oprostiti, a Allah sve zna i mudar je. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. A oni koji su džamiju sagradili, da bi štetu nanijeli i nevjerovanje osnažili i razdor među vjernike unijeli, pripremajući je za onoga koji se protiv Allaha i njegova poslanika još prije borio, sigurno će se zaklinjati. Mi smo samo najbolje željeli, a Allah je svjedok da su oni pravi lažljivci. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Ti u njoj nemoj nikad namaz obaviti. Džamija čiji su temelji već od prvog dana postavljeni
na pobožnosti Allahu, zaista više zaslužuje da u njoj obavljaš molitvu. U njoj su ljudi koji vole da se često peru, a Allah voli one koji se mnogo čiste. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Da li je bolji onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na pobožnosti Allahu i u želji da mu se umili, ili onaj koji je temelj zgrade svoje postavio na rub podlokane obale, koja se nagnula, da se zajedno s njim u vatru džehennemsku sruši, a Allah neće ukazati na pravi put narodu koji sam sebi nepravdu čini. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. Zgrada koju su oni sagradili stalno će unositi nemir u srca njihova, sve dok im srca ne popucaju, a Allah sve zna i mudar je.